Središte kopnenih snaga NATO u Finskoj može da bude smešteno u gradu Mikeli, saopštilo je ministarstvo odbrane te zemlje. Finski mediji ukazuju da se taj grad nalazi na oko 300 km od ruskog grada Sankt Peterburga. Ministarstvo odbrane predložilo je da se sedište komande kopnenih snaga NATO locira u Mikeli, gde se već nalazi štab finskih odbranbenih snaga, navedeno je. Kako navodi finski televizijski kanal MTV, taj predlog je već odobren. Finska je ušla u NATO 4. aprila 2023. zajedno sa Švedskom. Kreml je napomenuo da Rusija nikome ne preti, ali da neće ignorisati akcije koje su potencijalno opasno po njene interese. Kako je ruski predsjednik Vladimir Putin rekao ranije, pristupanje tih zemalja alijansi bio je besmislen korak sa stanovišta osiguranja nacionalnih interesa. Prenose mediji.